To što su kosovski policajci pušteni na slobodu, kaže Petar Petković, sudska je, ne politička odluka, za razliku od poteza Prištine. I ostavimo po strani da li smo sa tom odlukom suda zadovoljni ili ne. Znate, država Srbija je pravna država i ovde sudske odluke moraju da se poštuju. Za razliku, na primjer, od Prištine, gde ne postoji ni sud, niti sudije, niti tužilaštvo, već zapravo sve odluke donosi Kurti i Svećlja. Mađarski premijer Viktor Orban poštuje odluku da se specijalci samoproglašenog Kosova brane sa slobode. Odluka srpskih vlasti da iz pritvora pusti trojicu uhapšenih kosovskih specijalaca je formulisana na sastanku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i mađarskog premijera Viktora Orbana prošle nedjelje. Orban visoko cijeni potez koji je srpski predsjednik preduzeo u vrijeme ozbiljnih izazova i čija odluka je jasan dokaz dubokog prijateljstva srpskog i mađarskog naroda i strateške saradnje dvije zemlje.